Poštovani gledaoci, vi pratite Bab Flash za ponedeljak 3. april. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je dva konkursa namenjena pčelarima za kupovinu opreme i uređaja za preradu, pakovanje i skladištenje pčelinjih proizvoda. Pokrajina je obezbedila 5 miliona dinara, a po konkursu za kupovinu novih pčelinjih društava, košnica i kontejnera namenjeno je 6 puta više novca, 30 miliona dinara. U oba konkursa navedeno je da će se sufinansirati investicije fizičkih lica, preduzetnika i pravnih lica koji imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva na području autonomne pokrajine Vojvodine. Bespovratno će snositi troškove 60% od investicionog ulaganja bez PDV-a, odnosno 70% u područjima s otežanim uslovima rada u poljoprivredi i tamo gde su žene i mlađi od 40 godina nosioci gazdinstva. Oba konkursa otvorena su do 7. aprila. Opština Bačka Palanka počela je da koristi softversku platformu koja treba da doprinese skraćivanju vremena i unapređenju kvaliteta pružanja usluga prema građanima. Građani se obraćaju svojim zahtevima i pitanjima koja su povezana sa funkcionisanjem jedinica lokalne samouprave, kao i sa problemima sa kojima se susreću na teritoriji naše opštine. Građani sa svojim pitanjima i nedoumicama obraćaju se na broj telefona 021-210-1178 putem maila info.bp@bačkapalanka.org.rs ili podnošenjem zahteva na pisarnici opštinske uprave opštine Bačka Palanka. Operateri i administratori CRM sistema nakon prikupljenih podataka iste prosleđuju tražiocima informacija u najkraćem roku. Ova elektronska usluga omogućava bolju komunikaciju građana i javne uprave. Povodom Svetskog dana zdravlja u Domu zdravlja dr. Mladen Stojanović u petak 7. aprila od 10 do 14 časova biće održan bazar zdravlja pod sloganom Zdravlje za sve. Bazar će biti prilika da veliki broj vodećih farmaceutskih kuća, ali i lokalnih predstavnika iz ove branše, predstave svoje proizvode i daruju posetioce. Građani koji tog dana posete bazar biće u prilici da proveri neke zdravstvene parametre, jer će biti organizovano merenje krvnog pritiska, holesterola i šećera u krvi, merenje očnog pritiska i suvoće oka, kao i merenje vitaminsko-mineralnog statusa. Pored toga, na postavljenim štandovima u neposrednom kontaktu sa lekarima specijalistima moći će da obave konsultacije i dobiju odgovore iz oblasti zdravstva. Predviđeno je i nekoliko predavanja koja će biti održana u biblioteci Doma zdravlja na prvom spratu. Poslovne žene sa sela mogu do 8. aprila da se prijave na konkurs Pošte Srbije za 100 uspešnih poslovnih žena iz ruralnih i negradskih sredina koji ovo preduzeće realizuje u partnerstvu sa Privrednom komorom Srbije, a za 100 najboljih biće obezbeđena vidljivost njihovog poslovanja kroz besplatni oglasni prostor u više od 1.500 pošta širom Srbije. Predstavljanje će biti besplatno, a jedini uslovi koje bi žene trebalo da ispunjavaju jeste da imaju preduzeće, odnosno firmu koja je registrovana najmanje godinu dana i da su platile sve poreze i doprinose. U gradskom bioskopu u četvrtak 6. aprila u 20 časova biće odigrana pozorišna predstava Noć u kući gospodina Kolaka po tekstu Vladimira Đurđevića, a u režiji Irfana Mensura. Predstava nudi odgovor na pitanje da li u vremenu terora, lepote i mladosti, trijumfa forme nad suštinom, laži nad istinom i prava nad pravdom, pozorišta bez pisca i glumaca, u vremenu u kom se stvari digitalizuju, racionalizuju i banalizuju, da li u tom vremenu muškarac starog kova može pronaći smisao.
U ovoj predstavi igraju Boda Ninković, Vladimir Kerkez i Irfan Mensur. Cena ulaznice je 1000 dinara i mogu da se kupe na blagajni bioskopa od 17 do 20 časova. Sutra u Bačkoj Palanci očekuje nas slaba kiša, a prema najavama meteorologa tokom dana moguće je i pojava snega. Duvaće umeren do jak vetar, jutarnja temperatura biće -1, najviša dnevna do 6 stepeni. Opširnije o svim vestima čitajte na našem portalu rtvbab.rs. Poštovani gledaoci, vi ste pratili BAB Flash. Hvala vam na pažnji, ostanite uz program televizije Bačka Palanka.